can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Dizanje tegova je pravi olimpijski sport i kao takav pripada grupi bazičnih sportova zajedno sa atletikom i plivanjem. Od dizanje tegova zvuči još komplikovanije jedino dizanje tegova za žene. Kao sport u kojem takmičari kao i disciplini snage pokušavaju da podignu što je moguće veću težinu tega, oslanjajući se samo na mentalnu i fizičku snagu, dizanje tegova ima svoja kontinentalna i svjetska prvenstva. Tehnika je najbitniji aspekt dizanja tegova jer se bez nje dizač, u ovom slučaju dizačica tegova, može trajno povrijediti i ne postići očekivane rezultate. Odmor od vježbanja je podjednako bitan. Izraz dizanje tegova se obično odnosi na samo treniranje za takmičenje. U procesu treninga se jačaju glavne mišićne grupe potrebne za takmičenje, stiče se kondicija i priprema srce za veliki napor. Zbog takvih rezultata i mnogi drugi sportisti u svoj trening uključuju slične vježbe. Međutim, ako se neispravno rade, ove vježbe mogu dovesti do poremećaja fizičkog zdravlja, pa je potreban iskusan trener i oprezno i postepeno vježbanje. Vjerovali li ne, i mi imamo predstavnike ovog sporta među ženama, i to u glavnom gradu. Ova dama na nedavno održanom Balkanskom prvenstvu u dizanju tegova oborila je svjetski rekord. Dajmo da krenemo iz početka. U posljednjih nekoliko nedelja, od čega su se sastojale tvoje pripreme i za kako si se takmičenje sve spremala? Prije svega hvala vama na pozivu. Pripreme su trajale negdje oko 2 mjeseca. Pripremali smo se u teretani sa drugovima iz kluba. Pripreme su bile veoma teške, zahtijevali su dosta odricanja, ali na kraju se sve to i isplatilo. Znači svaki dan treninzi, malo ranije spavanje, ishrana, manje umaranja, sve to je znači da bi se ta neka snaga odvojila za pravo vrijeme za balkansko takmičenje i to je to. Pitali smo i detalje o samom takmičenju, kategoriji i konkurenciji. Kategorija je tinejdžeri T2 do 75 kg. Moj rekord pre balkanskog bio je znači državni i nezvanično svjetski, koji sam sad potvrdila na balkanskom. Sad sam oborila sve balkanske i sve evropske rekorde u powerliftingu i bench pressu i svjetski rekord u bench pressu. Ljudi, znači, bilo je veoma jako takmičenje koje je sudio predsjednik GPC federacije Lee Marshall i bilo je još internacionalnih sudija. Bilo je malo strožije nego inače i svaka sitnica se gledala. Nije bilo, da kažem, konkurencije koje sam se plašila, jer svjetski rekord govori sve o konkurentima i čućemo i šta Nina planira u skorijoj budućnosti. Sada slijedi mali odmor i priprema u Bushido timu za neki meč i nakon toga se spremamo za evropsko takmičenje koje će se održati u Češkoj. Stanje u reprezentaciji je dobro. Na balkanskom takmičenju smo imali 14 predstavnika, od kojih iz mog kluba izašlo 4 predstavnika i uzeli smo veoma dobre za rezultat napravili veoma dobro. A škola? Škola. Stoji. On this bullet train.